Gospodine Bećirović, juče ste uputili jedno otvoreno pismo Aleksandru Vučiću i prvi ste i jedini koji je reagirao na tvrdnje srbijanskog premijera. Šta vas je u prvom redu ponukalo da napišete to pismo srbijanskom premijeru? Dakle, krajnje je vrijeme da mi u Bosni i Hercegovini shvatimo da izvorište svih današnjih problema je u stvari u Beogradu, u kuhinji velikosrpskoj, koja se očigledno nije odrekla svojih hegemonističkih ambicija prema državi Bosni i Hercegovini. To je kulminiralo i jučerašnjom izjavom premijera Republike Srbije, inače najboljeg učenika Vojislava Šešelja, Aleksandra Vučića, koji je rekao da ako PIK donese odluku o zabrani referenduma, da će on odmah pozvati čelnike BH entiteta RS u Beograd. Tom čovjeku napokon mi iz Bosne i Hercegovine moramo poručiti: Bosna i Hercegovina je država, a ti, gospodine Vučiću, ti si premijer građana Srbije, a ne premijer Bosne i Hercegovine ili svi Srba u regionu. To su dvije potpuno različite stvari. Pa sam na koncu i rekao, nedopustivo je da se Aleksandar Vučić ponaša kao premijer Velike Srbije. On ako nastavi sa ovakvom hegemonističkom politikom, ja mislim da je on bliži realizaciji da njegova država bude u beogradskom pašaluku nego realizaciji ideje o Velikoj Srbiji. Danas ste u parlamentu predložili da se u dnevni red uvrsti tačka koja bi tretirala antidejtonsko djelovanje u Bosni i Hercegovini. Parlament je nakon jedne burne rasprave i prvog prekida sjednice odbio taj vaš prijedlog. Zašto su parlamentarci reagovali ovako na vaš prijedlog? Dakle, podsjećam da sam ja i na sjednici 20. jula i na sjednici 1. augusta i danas na sjednici 30. augusta tražio da se u dnevni red uvrsti pitanje zakazivanja antidejtonskog, nelegalnog i antiustavnog referenduma koji je zakazan u BH entitetu RS. Nažalost, ta tačka nije ušla u dnevni red zbog klasične zloupotrebe entitetskog glasanja. Dakle, međunarodna zajednica je dozvolila da 10 poslanika u parlamentu može blokirati kompletan parlament. Ideja je dobila ogromnu većinu u parlamentu, ali je u drugom krugu zloupotrebom entitetskog glasanja spriječeno. Tom prilikom sam rekao da zaista u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini nema prečeg i važnijeg posla od pitanja zaustavljanja ovog antidejtonskog referenduma, jer je to, kako sam rekao, svojevrsna referendumska raketa koja je ispaljena iz RS-a u srce Dejtonskog mirovnog sporazuma. Taj referendum ruši kontinuitet države Bosne i Hercegovine, ponižava Ustavni sud Bosne i Hercegovine, njegove konačne i obavezujuće odluke i totalno obesmišljava poziciju međunarodne zajednice oličene u vidu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Zato se to mora zaustaviti. Neprihvatljivo je da se pojedini političari u ovoj zemlji ponašaju kao da su straže i predstraže drugih država. Ja mislim da svi u ovoj zemlji, Srbi, Hrvati, Bošnjaci, Romi, Jevreji, Bosanci, Hercegovci, trebaju napokon shvatiti da mi svi moramo biti straža i predstraža nad mirnim snovima naše djece u Bosni i Hercegovini. To nam je najpreči zadatak, jer danas je 45. dan kako traje entitetski udar na Dejtonski mirovni sporazum i na ustavni poredak naše zemlje. I građani i političke zvančnike sutra će naša djeca pitati: pa šta ste vi radili u trenutku kada se razbijala država Bosna i Hercegovina. Moramo dakle učiniti sve da demokratskim, pravnim i legalnim sredstvima zaustavimo ovu jednu brutalnu kampanju koju provodi Milorad Dodik, a podsjećam i naglašavam, sve to radi uz podršku i uz instrukcije Beograda i Šešeljevih učenika Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića. Predsjednik RS-a je sinoć u jednom intervju kazao kako se ne mogu provoditi odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine zato što ljudi koji sjede ispred Bošnjaka u Ustavnom sudu provode odluke stranke Demokratske akcije, misleći na Mirsada Čemana i Seadu Palavrić. Međutim, možemo li ići naprijed ako jedan dio Bosne i Hercegovine uopšte ne želi prihvatiti odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Dakle, riječ je o najdestruktivnijem političaru na evropskom kontinentu, čovjeku koji urušava mir i u Bosni i Hercegovini u regionu, čovjeku koji frontalno napada sve institucije Bosne i Hercegovine i koji sada prvi put nakon Dejtona institucionalno radi na razgradnji države Bosne i Hercegovine i Dejtonskog mirovnog sporazuma.
tu priču ne treba podcjenjivati. Posebno je žalosno što neki to žele sada predstaviti kao predizbornom pričom. Ona možda jeste predizborna priča Milorada Dodika, ali ako on realizira svoje antidejtonske referendumske namjere, posljedice neće biti predizborne, već trajne po budućnost Bosne i Hercegovine i mir u ovoj zemlji. Zato se to mora zaustaviti. Zato sam danas javno pozvao poslanike, ministre, predstavnike međunarodne zajednice, medije, nevladine organizacije. U ovim danima niko u ovoj zemlji, ako misli dobro ovoj zemlji, ne treba da se bavi sporednim temama. Ključna tema je kako zaustaviti antidejtonski referendum, jer je to jedino pitanje koje urušava mir u Bosni i Hercegovini. Zbog toga sam rekao, pametni menadžeri su znali reći, riješite 20% problema da biste mogli rješavati 80% preostalih problema. Moramo ovo pitanje riješiti jer je u pitanju opstanak države Bosne i Hercegovine. PIK će za nekoliko sati, odnosno u toku dana, imati sjednicu koja će trajati vjerovatno do dugo u noć. Rusija će se ponovo buniti protiv bilo kakve akcije protiv Republike Srpske. Međutim, očekujete li da će visoki predstavnik Incko zabraniti referendum 25. septembra? Dejtonski mirovni sporazum je, podsjetimo i to, međunarodni ugovor. Šest zemalja svjedoka Dejtonskog mirovnog sporazuma su najjače svjetske sile. Sjedinjene Američke Države, Ujedinjeno Kraljevstvo Velike Britanije, Sjeverne Irske, Njemačka, Francuska, Evropska unija i Rusija. Mislim da svi imamo obaveze da zaštitimo međunarodni ugovor i suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Mi jesmo dijelom došli u ovu situaciju zbog kontinuiranog popuštanja od strane međunarodne zajednice destruktivnim i ratno-huškačkim elementima u Bosni i Hercegovini. Popuštanje pred destruktivcima nikada nikome u istoriji nije donijelo dobro. To se mora zaustaviti i puno je bolje da to zaustavi međunarodna zajednica nego patrioti Bosne i Hercegovine. S druge strane, smo imali i prilično neodmjerene izjave predsjednika hrvatskog SDP-a Zorana Milanovića, koji je Bosnu i Hercegovinu nazvao nefunkcionalnom državom, ljude u Bosni i Hercegovini bezobraznima i hladnima. Kakva je vaša reakcija na te izjave koje dolaze iz Hrvatske? Dakle, to želim dobro podebljati. Niko, ni u Bosni i Hercegovini, ni van Bosne i Hercegovine, nema pravo da na bilo koji način vrijeđa državu Bosnu i Hercegovinu. I tu stavljam jednu veliku, dakle, tačku, oko toga ne smije biti rasprave. S druge strane, brojna pitanja trebamo rješavati u jednom pojačanom aktivitetu svih demokratskih snaga u Bosni i Hercegovini. Pri tome također želim reći nešto o čemu baš i nije bilo puno riječi posljednjih dana. Nikada mi u Bosni i Hercegovini ne možemo izjednačiti Aleksandra Vučića i Zorana Milanovića. To su potpuno dvije različite ličnosti. Aleksandar Vučić je kao dobrovoljac učestvovao u opsadi glavnog grada države Bosne i Hercegovine. To je čovjek koji je u Skupštini Srbije davao skandalozne izjave. Zoran Milanović je ipak nešto drugo. Ja očekujem da će i Zoran Milanović shvatiti da je ipak pretjerao u tim izjavama i da ćemo svi zajedno organizirano i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj i u drugim zemljama u regionu koje su pogođene ponovnim reaktiviranjem velikosrpskog projekta pronaći zajednički jezik kako da se zaustavimo ili kako da zaustavimo sljedbenike Slobodana Miloševića i Vojislava Šešelja, a to su Aleksandar Vučić i Ivica Dačić. To su ljudi koji nastavljaju njihovim stazama, samo sada to rade drugom taktikom i drugim metodama. Iza slatkorječivih riječi Aleksandra Vučića u stvari je jedna vrlo opasna politika i po Bosnu i Hercegovinu, i po Hrvatsku, i po druge zemlje regiona koje su na udaru velikosrpskog projekta. To zaista svi moramo jako dobro prepoznati. Milorad Dodik i Tomislav Nikolić su prisustvovali policijskoj vježbi Drina 2016. Znamo šta znači Drina za Bošnjake, pa i za veliki broj drugih građana Bosne i Hercegovine. Kakav je vaš komentar na tu policijsku vježbu? Danas sam javno u parlamentu Bosne i Hercegovine rekao da je to apsolutno neprihvatljivo. Da to zaslužuje najoštriju moguću osudu. Također javno sam postavio pitanje ministru sigurnosti Bosne i Hercegovine i nadležnim sigurnosnim organima u Bosni i Hercegovini. Da li je tačno da je na toj vježbi prisustvovalo i nekoliko pripadnika zloglasne jedinice MUP-a Srbije Škorpioni?
Mi znamo šta su škorpioni radili u ljeto 1995. u Bosni i Hercegovini, da su učestvovali u genocidu i da su vršili brojne zločine nad djecom Srebrenice. Zbog toga očekujemo da dobijemo informaciju o tome. Neprihvatljivo je da umjesto mostova, saradnje i razumijevanja, da nam se iz Srbije šalje poruka u vidu oklopnih vozila, vojnih vježbi, i to na rijeci Drini i u Podrinju, gdje su se dogodili ogromni zločini i genocid nad bošnjačkim stanovništvom, prije svega u Srebrenici, ali i širom Podrinja. Za nekih 20 dana bi Evropska unija trebala donijeti odluku o prihvatanju ili odbacivanju aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Očekujete li da u ovakvoj situaciji, ovakvim političkim odnosima, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu, ta odluka može biti pozitivna i dobra po Bosnu i Hercegovini? Očekujem da svi uložimo maksimalan napor da se naš put, ne samo ka Evropskoj uniji, već i prema NATO paktu, o čemu sam često govorio, ubrza. Evropska unija i NATO pakt su dva strateška vanjsko-politička cilja vanjske politike Bosne i Hercegovine koji treba da transformiraju BH društvo. Međutim, u ovom trenutku moramo biti svjesni da niko nije znao da će destruktivna politika Milorada Dodika ovako brutalno krenuti da ruši državu Bosnu i Hercegovinu, da ruši ustavni poredak Bosne i Hercegovine, i mislim da je to trenutno najpreči problem koji se mora otkloniti. Mi se ne smijemo oglušiti o činjenicu da Dodik svake sedmice ide u Beograd i da u Beogradu pred Vučićem i Nikolićem priča o dvije srpske države. Ako je Republika Srpska država, po riječima Milorada Dodika, predsjednika manjeg BH entiteta, onda Bosna i Hercegovina nije država. Naravno, svi znamo da je Bosna i Hercegovina država, da je RS nikada nije bio država, nije sada i nikada neće biti država. Nema u Bosni i Hercegovini stvaranja srpskih država, hrvatski, bošnjački, ima država Bosna i Hercegovina, ona ima svoju hiljadugodišnju državnost, ona ima većinu stanovnika koji su spremni da brane ovu državu, jer mi svi u ovoj zemlji nemamo rezervne domovine.